svake godine što više puta daj peka nosiš. Bravo, bravo. Malo pažnje, s obzirom da Istelac je član fudbalskog kluba Vole iz Vrnjačke Banje, a to je moj ljubimac i veliki strelac, vidio sam ga, to je Stefan Marinković. Njemu će Stefan uručiti predsjednik Fudbalskog saveza Vračkog okruga, Boban Mitrović. Ugledaj se na tog igrača, ali bude malo bolji od njega. Pa rečeno se, da će ovdje predsjednik Boban Mitrović. Thank you.